Pobjedu koja produžuje nadu u opstanak ostvarili su laktaši protiv Čelika. Bilo je na kraju 2-0. Zeničani su bili bolji u prvom, a domaćin u drugom poluvremenu. Nakon pokušaja Novakovića i Stjepanovića, gosti su se otvorili i prvi je zaprijetio Obuća. Isti igrač je nakon asistencije Purića imao najbolju priliku u prvom poluvremenu. Uslijedili su pokušaj prvo Jurića, zatim Sadikovića i Dure. Sve ove udarce gostujućih igrača Šejić je odbranio. Na drugoj strani Bajić je u prilici, ali lopta je otišla pored gola. Na početku drugog poluvremena Tosunović je oklijevao, pa je dobra prilika propala. I onda u 50. minutu Hasanović je u svom 16-tercu odgurnuo Novakovića i sudija Vukasović dosudio penal. Precizan sa bile tačke bio je Grujić i to je bilo 1-0. Pokušao je uzvratiti Duro iz slobodnog udarca. Na drugoj strani Đelmić nije došao do lopte koju je uputio Sekulić. Tosunović je potom dobro uposlio Novakovića, ali odbranio Gilebr. Do gola nije mogao ni Obuća na drugoj strani. U sudijskoj nadoknadi vremena Bajić je loptom tražio Ljubojevića, ali je našao Popovića na drugoj strani, a njemu nije bilo teško da pogodi mrežu. 2-0. Laktaši sad imaju 25 bodova i ako žele ostati u ligi, moraju donijeti još neki bod za gostovanje, a prvo je u Širokom Brijegu. Čelik je ostao na 29 bodova, a u narednom kolu dočekuje Leotar.